je što sam uveravan ovih dana i od premijerke i od Ministarstva finansije, samog ministra, da će država odobriti novac za čišćenje istorijskog otpada na lokaciji Dragoša, da tamo se svi podsjetimo da je tu nekad bila fabrika za preradu kože, da je vrlo neekološki ta koža deponovana blizu Nišove i da je potrebno negde oko 3 miliona eura da se taj istorijski otpad očisti na ekološki propisan način i ja očekujem vrlo brzo tokom ovog leta početak akcije čišćenja tog prostora. Da podsjetim, tamo je 6 hektara zemljišta koje će kupiti Tigar Tires za njihove buduće projekte, a ja sam uveren da su to osim logističkih projekta i proizvodne hale, dakle tek nas očekuje povećanje proizvodnje u Tigar Tiresu. Verovatno je to malo uslovljeno i usporeno i ovim ratom u Ukrajini, koji evo i mi čak u Pirotu osjećamo njihove te posledice, ali sam siguran da jedna multinacionalna kompanija kakva je Michelin ima projekte na duže staze i da je Pirot u centru tih projekata.